من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih koji njemu na seždu padaju, salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, čiji hadise ovdje čitamo, učimo i nastojimo u svom životu da živimo. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, njegovim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo njega istinski svjesni, da imamo takvaluk, jer je Allah u Kur'anu obećao da će on primiti dobra djela samo od onih koji budu njega svjesni bili. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer Allah je u Kur'anu kazao i obećao da prokleti šeitan neće moći nauditi onima koji iskreni budu bili. I gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji imaju pravo znanje, jer Allah je u Kur'anu kazao da se njega istinski boje samo oni koji istinski za njega znaju. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, nastavljamo naša druženja, molijeći Allah dželšanu da ustrajemo na putu dobra. I baš kako nas je naš emir s ovim ajetima podsjetio na jednu veliku kur'ansku istinu, gdje uzvišeni Allah opisuje stanovnike dženneta i kaže da su to oni koji kažu u svome životu: gospodar naš je Allah, i ustraju na tom putu. I spominje se da je Hasan al-Basri jedne prilike kazao: Allahu naš, evo mi kažemo da si ti naš gospodar, a sad nam daj snage da ustrajemo na tom putu. I to vam je u stvari tumačenje Fatihe: ijake nabudu ve ijake nesta'in. Mi dođemo na namaz, mi dođemo na halku, na predavanje, mi otvorimo i knjigu i Kur'an i uradimo neko dobro djelo. Ali ako nam Allah ne podari od svoje snage, od svoje moći, mi nećemo moći ustrajati na nekom dobrom djelu. I zato mi trudimo se da svojim djelima kažemo: gospodar naš je Allah, a istikamet, ustrajnost na tom putu samo da Allah može da dođe. I zbog toga, braćo moja i poštovani sestre, ovaj naš ovdje dolazak je jedan mali samo simbol i pokazatelj da mi Allaha molimo da ustrajemo na putu dobra. Ne tvrdimo ni da smo najbolji, ni da smo bolji od drugih, ne tvrdimo ni da smo bezgriješni, ne tvrdimo ni da su naša dobra djela veća od naših grijeha. Dakle, mi znamo i svoje slabosti i znamo to nešto dobra što uradimo, ali mi svojim dolaskom ovdje i svojim čuvanjem ove naše halke nastojimo da budemo od onih koji su ovaj ajet živjeli u svojim životima, oni koji kažu gospodar naš je Allah i ustraju na tom putu. Pa mi molimo Allah da nam podari od svoje snage i svoje moći da na tom putu ustrajemo. Ovdje Allah uzvišeni opisuje u ovom ajetu, kad govorimo o ustrajnosti, da završim samo tumačenje ajeta do kraja, ovdje Allah uzvišeni opisuje vjernike i kaže: to su oni koji će ustrajati na pravom putu i njima će dolaziti meleki gospodara i kazat će im: nema straha, nema tuge za vas. Ovo je vaše mjesto u džennetu. Ovo je vaša nagrada koja vam je obećana. I učenjaci kažu da je ovo onaj trenutak kada se bude duša rastavljala sa tijelom i dok svi budu plakali oko toga čovjeka koji završava svoj dunjalički život, iskreni vjernik će se srcem svojim i dušom svojom radovati, jer će mu uzvišeni gospodar pokazati mjesto prema kojem ide. Kao što Allah u drugom ajetu kaže: وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. Allah će ih uvesti u džennet koji im je pokazao, kojeg su spoznali još dok su na dunjalku bili. I zato to je jedna od izreka poznatih iz općenito ove industrije koja na neki način zagovara neke zdrave životne stilove, ali mi znamo da je to u stvari suštinsko življenje Kur'ana. Znate, kad kažu: kada si se rodio, plakao si, a svi su oko tebe se smijali. A onda kaže: nastoj da živiš takav život da kad budeš odlazio sa ovoga svijeta, dok drugi budu plakali zbog tebe, da ti budeš nasmijan, da ti budeš zadovoljan sa onim što si u životu postigao. I zato, braćo moja i poštovane sestre, ustrajnost na putu dobra je naš najveći zadatak i naša najveća pobjeda. Znate, nekada
mlad čovjek postavi sebi pitanje šta mogu ja da doprinesem, znate. I mlad čovjek ima potrebu da velike stvari radi, govori. Ima potrebu. I to je dobro, braćo i sestre. Sad mladim ljudima govori. Čuo sam nekada od starijih, iskusnih ljudi, mudrih ljudi, kaže, kada mlad čovjek ne sanja da mijenja svijet, sa njim nešto nije u redu. Vjerujte, nije u redu nešto. Kad mlad čovjek nema želju da svijet mijenja, da trag neki ostavi, da doprinos neki učini, nešto nije u redu sa tim mladim čovjekom. Jer ako ubijete duh u mladom čovjeku, vi ste ubili sljedeći 20, 30, čitavu generaciju jednu. A s druge strane, kaže ova mudrost, a kada star čovjek želi da mijenja svijet, nešto sa njim nije u redu. I kako vrijeme odmiče, kako ulaziš u godine 20. 30. kako 40. kako dolazi do neke zrelosti i sazrijevanja, uviđaš u stvari da je najveći emanet kojeg čovjek treba da ispuni ona obaveza koju imam lično, moj odnos prema Allahu, moja porodica, moj posao, moja obaveza, moje potomstvo ako me Allah počastio sa tim, emaneti s kojima sam zadužen, ono što je u mojoj kontroli, ono što je moj emanet, to treba da uradim kako treba. I vjerujte, braćo i sestre, kad bismo mi kao muslimani, evo kroz ovu priču u strajnosti, potencirali to maksimalno u svome životu, naše bi se stanje promijenilo od vrha do dna, evo naše domovine, naše lokalne zajednice, gdje god da hoćete. Ima jedno lijepo poređenje kojim nas ulema uči i kažu, zašto tako lijepo i skladno izgleda ona slika kad vidimo, evo, ovih dana su hađije na hađu, polako se vraćaju svojim domovima. Zašto onako lijepo, fascinantno izgleda slika kad vidimo 2-3 miliona ljudi koji čuju i kamet koji traje nekoliko sekundi? Pardon. Zašto fascinantno izgleda slika kad vidimo 2-3 miliona muslimana u Meki koji čuju i kamet koji traje nekoliko sekundi i oni se svi posafaju, svi uđu, stanu na namaz? Kažu ulema inače, zato što svako uradi ono što je do njega. Svako uradi svoj dio posla. Ne kaže da ti stani u saf, nego ja ću stati u saf. Neću druge da postrojim, ja ću da se postrojim u saf. I ta slika koju mi svaki dan 5 puta vidimo u svojim džamijama i koju gledamo evo na našim ekranima, posebno ta velika slika Arefata, Harema u Mekki, u Medini, tako dalje. To je slika koja nas svaki dan podsjeća uradi svoj dio zadatka. Zato ima jedna lijepa arapska poslovica, kaže, neka ti kuća bude čista kao da će ti sutra gosti doći. A neka ti srce bude čisto kao da će ti sutra smrt doći. I zato, braćo i sestre, sudnji dan čovjeku, pojedincu, počinje onoga trenutka kada on ode sa dunjalka. Ovo sve govorim da podsjetim i sebe i vas na one emanete koje mi imamo, a koje često zaboravljamo. Kada bi svi vjernici ispunili svoje emanete u potpunosti, svi mi zajedno, kad bismo uradili ono što se od nas traži, tada bismo vidjeli vrlo malo nepravilnosti i nedostataka u našem društvu. Kad bi svi muslimani ummeta zekat dali, braćovi i sestri, ne bi siromašnog muslimana bilo. Ne bismo slabije države i zajednice imali. Ali mi svoje zekate i mi svoju snagu i svoj potencijal dajemo na igru, na zabavu, na glumce, na pjevače, na sportiste. I onda pogledamo kako je naše stanje i vidimo, Allahu dragi, da bi promijenio ovo što vidimo od nemoći, nedostatka snage, samo Allah pomozi me da ja uradim svoj zadatak i da na tom putu ustrajem. Vjerujte, je to u današnjem vremenu najveći keramet. Pa zamislite vi mladića koji se ne pokvari u društvu u kojem svi zagovaraju da je bolje ljenčariti nego raditi. Da se nekim kockama, kladioncama može ostvariti neki imetak. Zamislite mladića koji kaže ja neću taj takav put. Znate koliko je to golemo, subhanallah. Zamislite djevojku koja kaže ja neću da budem jeftina roba za one koji ne znaju vrijednost čestitosti i stida. Pa znate kakav je to džihad u današnje vremena? Zamislite roditelje koji se posvete svome djetetu i ne prepuste ga ulici, ne prepuste ga telefonu, ne prepuste ga lošem društvu, nego usade u njega vrijednosti dobra. Pa znate koliko je to golemo?
Zamislite nekog predvodnika, rukovodioca, državnika, političara koji kaže meni je moj narod preči nego moja fotelja i moj interes. To je tako rijetko danas možemo da vidimo. Uglavnom najgori među nama, najpokvareniji među nama preuzmaju najveće odgovornosti u našem društvu. Mi to svaki dan gledamo. Vjerujte, insan kad prati onako općenitu situaciju u našem društvu, kada komunicirate sa ljudima, pa vidite da suštinske najbitnije odluke uglavnom donose ljudi koji najmanje kredibiliteta imaju. Ste primijetili to? Pa dvije rečence ne zna da sastavi, subhanallah. I on odlučio o sudbini tvojoj i mojoj, u kantonu, federaciji, državi, općini. Nije bitno gdje. Općenito govori. Hoću da vam kažem, braćo i sestre, da to je stanje. I kad ti to vidiš, ne možeš ništa osta kaži, Allahu, pomozi me da ja svoj emanet ispunim. Sam Allah daj da ja ustajem na putu, dobro. Kao što Allah uzvišeni kaže u Kur'ani Kerimu, u suri Rum. To je interesantno, razmišljam, suri Rum. To je, Allah najbolje zna, to je moje neko čitanje, a gospodar je taj koji sve tajne Kur'ana zna. A mi nikad Kur'an ne možemo do kraja protumačiti, jer je Kur'an najtumačenija knjiga, najmanje rastumačena. Jer kad bismo sva značenja Kur'ana otkrili, značilo bi da je Allahu govor ograničen. A gospodar svih svjetova nema mahanu. Gospodar svih svjetova je savršeni, mudri, apsolutni, kojeg ograničiti ne možeš svojim razumom koji je stvoren, koji je prosječan. I gledajte, kaže gospodar u suri Rum, to je civilizacija s kojom se mi sudaramo već stoljećima, sumara. Dakle, Rimljani, Bizantija, općenito ta civilizacija koja, evo, naša se domovina nalazi na razmeđu te neke civilizacije istoka i zapada. To je široka, naravno, sociološka tema. Ali zadnje ajet te sure, meni je interesantno, to bilo neko moje razmišljanje. I poslanik alejhi salatu vesselam imao svoje sukobe sa tim civilizacijama, znate i sami. I njegovi ashabi su svjetlo islama donijeli u te velike države tog vremena, i Vizantiju, i Perziju, i tako dalje. Zadnji ajet kaže, fasbir inne va'adallahi haq. Kaže, budi strpljiv, Allahovo obećanje je istina. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. I nemoj da te zastraše, nemoj da te uplaše, nemoj da te usplahire, nemoj da te iz takta izbace oni koji u Allaha nisu ubijeđeni. I zamislite mladića, djevojku koji ovaj kuranski ajet primijeni zvana. I kad mu se nudi blud, on kaže neću, hoću čestitost. Kad mu se nudi haram, kaže hoću halal. Kad mu se nudi lahka, haram zarada, kaže ne, hoću rad, trud i halal na faku. Zamislite koliko je to golemo, braćo i sestre. Kad to bude dominantno u jednom društvu i kad nam ne bude svejedno, onda se možemo nadati Allahove pomoći. A neće nas Allah pomoći, braćo i sestre, sve dok mi ne uradimo svoj dio zadatka. Kaže gospodar u Kur'an Kerimu, intensurullaha jensurkum, wa yuthabbit aqdamakum. Ako Allaha pomognete, Allaha mi da pomognemo. Subhanallah, Allah živi vječni, prvi i posljednji, bio kad ništa nije bilo i bit će kad ništa ne bude. Mi Allaha da pomognemo. Ako Allahu vjeru pomognete, tako što je živite, tako što druge inspirišete, tako što druge na dobro pozivate i od zla odvraćate, tako što čuvate principe kada i mnogi gaze iznapuštaju, ako Allaha pomognete, Allah će vas pomoći i korake vam učvrstiti. A braćo i sestre, nema ljepšeg osjećaja na dunjalku. Mi to znamo iz Kur'ana, znamo iz sunneta, znamo iz historije islama i znamo kad ponekad poslušamo Allaha pa osjetimo to u srcu svome. A svi smo mi to, braćo i sestre, doživjeli, manje ili više. Neko češće, neko ređe. Doživjeli smo ovo da osjetimo šta znači kad te Allah pomogne. I nema ljepšeg osjećaja na dunjalku, nego kad osjetiš da ti niko osim tvoga gospodara ne treba. Da ne klečiš pred ljudima. Da svakome smiješ da kažeš istinu. Da je tvoj strah od Allaha uklonio strah od ljudi. Da je tvoj strah šta će ti gospodar kazati na ahiretu kad pred njega dođeš. Veći od toga šta to možeš na dunjalku izgubiti. To je najljepši osjećaj, braćo moja. To je najveća sloboda. I ti ljudi koji taj osjećaj žive i koji ga dožive i koji ga čuvaju i drugi je temu podučavaju. Samo takvi ljudi mogu da budu oni preko koji će Allah da pomogne jedan narod, jedno društvo, jednu državu. E to je naš zadatak, braćo i sestre. Da mi stanemo u saf. Ne da govorimo nisu drugi u safu, gdje se vi, gdje da ja stanem u saf. Da ja uradim svoj dio zadatka. Da ja svoje manet ispunim. Da mi kažemo, gospodar naš je Allah. Allah pomozi nas da ustrajemo na tom putu.
neka ti kuća bude čista kao da će gosti doći, a neka ti srce bude čisto kao da će sutra smrt doći. Na kraju samo ostaje naš odnos prema gospodaru i naše manti koje smo ispunili ili nismo ispunili. Nedavno sam bio na jednom dženazi i kazao sam svojim ahbabima koji su bili tu, mi u biti u životu imamo dvije stvari, suštinski imamo dvije stvari u svome životu. Imamo dobro djelo koje smo poslali na ahiret i nadamo se da će nas tamo dočekati. Da ćemo doći Allahu sa dobrim djelom. Jer govorio sam, Allah u Kur'an kaže men dža'e bil haseneti. Na nekoliko mjesta, ne samo ko uradi dobro djelo, nego ko dođe sa dobrim djelom. Jer nekad uradiš dobro djelo, pa poslije pokvariš to dobro djelo. Iskvariš ga, prigovoriš ga, zanemariš ga, poništiš ga na ovaj ili onaj način, da nas Allah toga sačuva. Dakle, jedna stvar je dobro djelo koje ide ispred nas i mi ga šaljemo tamo da nas čeka kao zalog naš kod gospodara nebesa i zemlje. A druga stvar je ono što ostaje iza nas nakon što sa dunjalka odijemo. Po čemu su nas ljudi znali? Kao dobre ljude ili kao loše ljude? Kao čestiti ili kao pokvarene? Kao iskreni ili kao neiskreni? Kao one koji su čuvali svoj narod, kao one koji nisu čuvali svoj narod? Kao one koji su željeli dobro svom narodu, kao one koji nisu željeli? Taj sud, Allahov, je tačan i ono kako nas historija upamti, to ostaje manje više onako kako Allah dželšanu dadni da se hak pokaže. Dokaz za ovo, braću i sestre, u Kur'anu Kerimu, gdje Ibrahim a.s. kaže وَجْعَلِّي لِسَانَ سِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ Allahu, daj da me moji potomci i kasnije generacije spominju po dobru i po čestitosti. Dobro djelo koje ide prije tebe i lijep spomen koji ostaje nakon tebe. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, molim Allah da nam olakša taj naš zadatak, tu našu misiju i da budemo svjesni, braću i sestre, kad svi uradimo svoj dio zadatka, to je najteže. I prvo sebi govorim, to je najteže, najteže je svoje obaveze ispuniti, najteže je svoje manete uraditi, najteže je svoje dijete odgojiti, najteže je svoj sabah klanjati, najteže je svoj halal metak zaraditi. Uvijek je lako kazati drugome da treba i halal zaraditi, da ne smije ukrasti i da ne smije potvoriti i da mora dijete ovako odgajati i da mora namaz klanjati. Ali kad mi treba da to pokažemo djelom, vidimo koliko je to izazovno. I zato to je džihad našeg vremena, braćo i sestre. Džihad je da uzdignemo Allahu riječ. Allahu riječ uzdižemo tako što ćemo živjeti vrijednost i vjeri na takav način, braćo i sestre, mladići i djevojke. Da naš način života bude nešto za čim će da uzdahnu i čeznu oni koji za Allaha ne znaju. To je ideal, mladići i djevojke. Da kažu, pa pogleda, je li to islam? Je li ovako musliman živi? Je li se ovako organizira jedno muslimansko društvo? Je li se ovako ponašaju ljudi iz jednog safa? Jedni prema drugima, prema emanetima, prema obavezama. Jel se ovako pa i mi želimo taj put. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nas ojača, da nam olakša i da naš nijet bude čist, naša namjera da bude zdrava i da nas gospodar počasti da se sretnemo sa njim na sudnji dan, a on zadovoljno sa nama, amin, rabbel alamin. Da proučimo dovu ili fatihu pred uši imama Buhariću, hadijsku zbirku, čitam i dalila ta'ala al-Fatiha. Mi nastavljamo sa hadisima koji se nalaze u knjizi u poglavlju traženje kiše, babu listisqa. Poglavlje glasi, babu su ali nas el imame, el istisqa idha kahatu. Dakle, poglavlje gdje ima Buharija kaže da ljudi mogu tražiti, džematlije ljudi, mogu da traže od svoga imama, da moli Allaha za kišu kada dođe do neke suši. Kada dođe do suši. I naravno, ovo je sada el imam, to je široko polje i široko pitanje. Dakle, imam je onaj koji ide ispred. Onaj koji ide ispred. Prvi koji je spomenut, subhanallah, u hadisu o sedam oni koji će biti u hladu Allahovog arša, kad drugog hlada ne bude bilo, prvi koji je spomenut jeste imamun adil, pravedan vladar, čestit vladar. I zato kaže Fudail ibn Iyad, jednu lijepu rečenicu, subhanallah, kaže, kada bih imao jednu dovu za koju znam da će sigurno biti primljena, ja bih Allaha molio da podari pravednog vladara mom narodu. Jer ako vladar bude bio pravedan, i narod će biti kako treba. A neće nam Allah dati pravednog vladara, braćo i sestre. I bit ćemo ovako obezglavljeni, sve dok mi ne budemo znali šta možemo, šta ne možemo. Šta smijemo, šta ne smijemo oprostiti. Koje su naše crvene linije. Šta je halal, šta je haram. Šta jeste naš stil života, šta nije. I dok mi lutamo kao pojedinci,
Gospodar svih svjetova, njegov je zakon da ne može isplivati od nas koji ne znamo ko smo i šta smo i gdje idemo, ne može isplivati ta snaga u vidu pojedinca koji samo dobije manet da predvodi i predstavlja neki narod. I zato, braćo i sestre, dakle, ovo je pitanje, naravno, široko, općenito, imam u džematu, imam u društvu, na ovom nivou, na onom nivou, općenito, to je jedan izazov kojeg mi imamo. I ovdje, kada ovo već spominjem, dakle, prije nego što hadis pročitam, dakle, narod ima pravo da traži od svoga imama da Allaha moli za kišu. Gledajte. I to Allah dželešanu postavlja. Allah uzdiže, Allah ponižava. I onaj kod toga nije svjestan. Ima jedna predaja, navodi se tamo za Harun er-Rešida, onako u knjigama historije, specifične, ali došao Harun er-Rešidu jedan čovjek i kritikovao ga, dakle, iskritikovao vladara, kazao mu što nije u redu i tako dalje. I Harun er-Rešid samo odbio, tu nije htio da sluša. Svi, zamislite, svi govore nije u redu, čeka, nije to vladaru put, sačekaj, bolan. Pa vidiš, vidimo svi, i nije htio da posluša. Iako je velikan Harun er-Rešid, svaki insan ima svoje slabosti i svoje nedostatke. Kaže, sklonite ovoga čovjeka i zato što je ovako me grdio i zato što me ovako sa mnom ponašao se, sklonite ga negdje, kaznite ga, onako ponizite ga. Pa kaže, šta ćemo da uradimo sa njim? Odluče oni da ga kazni na način da su ga zavezali i dali da ga konj provodi kroz ulice Bagdada i da ga na taj način ponizi pred ljudima, pred stanovništvom. I on se iz toga nekako izvuče i skloni se on od njih, oni ga opet uhvate, nije bio ponižen, nisu mogli da provedu svoju kaznu, izvukao se iz te situacije, Allah ga oslobodio. Kaže, šta ćemo sa njim uraditi? Kaže, zatvorite ga, kaže, u četiri zida, da nema vrata na ta četiri zida, nek bude tu sve dok se ne pokaje, dok se vladaru ne izvini. I on je, kaže, bio, zatvorili su ga tu i malo je vremena prošlo, on izađe odatle. I zovno on njega opet do vladara i pitao ga, kaže, ko te, kaže, izbavio kada su te konji vozili po ulicama Bagdada, kaže, isti onaj koji me izbavio iz ona četiri zatvorena zida. A ko te, kaže, izbavio kad si bio u četiri zatvorena zida, kaže, onaj koji me nije dopustio poniziti kada su me tvoji konji po Bagdadu vukli. I kaže, Harun er-Rešid, tada su man. Kaže, zovnite telala, zovnite glasnika i neka prođe gradom i neka obznani i neka kaže, zaista je Harun er-Rešid, vladar muslimana, htio da ponizi čovjeka kojeg je Allah uzdigao, pa mu to nije pošlo za ruku. Tu je naša snaga, braće i sestre. Tu je snaga vjernika. Da saslušaš savjet, da čujem savjet, da čujem kritiku. I da je moja najveća briga, da li sam kod Allaha na pravom putu? Da li sam nešto pogriješio tu? Kad je to briga jednog vjernika, onda Allah uzdiže tog insana. I to je narod, i tu zajednicu, i tako dalje. Kad nam nije to briga, nego nešto što je prolazno, onda smo poniženi, braće i sestre. I zato vam kažem, dakle, pitanje imameta, pitanje vođe, lidera i tako dalje, to je nešto što Allahov je zakon, da to je povezano sa tim kakvo je stanje, moralno stanje naroda jednog. Jer neće čestiti i prihvatiti loše pokvarne ljude da ih vode. Kao što neće čestiti i prihvatiti da vode pokvarne ljude. To je tako, braće i sestre. I zato, Da ovo razumijemo do kraja, jedan kuranski princip, onako ovo je pitanje bitno da ispričam, zato što evo ovih dana dočekujemo, otvaramo svoju najdublju ranu, Srebrenicu, znate i sami. Dobra je stvar što se sjećamo, to je dobro, hvala Allahu, nikad ne trebamo zaboraviti, prestati pričati. Ima danas, hvala Allahu, mnogo omladine koja čuva ovo sjećanje. Ima jedna dobra ekipa koja je pokrenula projekat jedan genocid.ba u smislu gdje želi da tu istinu o genocidu, o našoj stradanju i našoj historiji, da je svijet upozna. Jer ako ne znamo mi objasniti što nam se desilo, neće niko za sebe to sam htjeti istraživati i tako dalje. Iako je važno da mi izlazimo iz mentaliteta žrtve u mentalitet gazija, pobjednika, jakoga pojedinca i naroda koji postaje faktor, to je sad put jedan. Ali u ovim danima kada gledamo svoje slabosti, kada gledamo svoju nemoć, kada ćemo čuti mnogo patetike, mnogo laži, kada ćemo vidjeti vjerovatno možda i neka poniženja i tako dalje, kada ćemo se osjećati nemoćno, braćo i sestre, jedan princip, mladim ljudima govorim, jer za 5, 10, 20 godina možda ćete se vi pitati u svojoj općini da riješite neko lokalno pitanje. Možda ćete vi voditi u kantonu neka pitanja. Možda ćete državu da vodite sutra. Vi ćete rukovodioci firmi, imat ćete svoje biznise. Dakle, vodit ćete ljude na ovaj, na onaj način. Jedan kuranski princip, braćo i sestre.
Kad Ibrahim alejhi selam iskušan od Allaha uzvišenog. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun. Kaže kada je Allah iskušao Ibrahima sa riječima nekim. Kojim riječima? Žrtvu svoga sina subhanallah. Ne može veće iskušenje. Ne može veći test da se desi. Ne žrtvu poziciju svoju, ne karijeru svoju, ne platu svoju, sina svog žrtvuj subhanallah. A vi znate da je bilo naših očeva i majki koji su žrtovali svoje sinove kao šehide i ponosni su na to u protekloj agresiji. To su velikani našeg naroda. Mi ne znamo njihova imena. Ali kod Allaha su oni upisani. Velikani našeg naroda koji ne plaću i ne žale se što im je sin dao život za domovinu, nego su ponosni, kažu šehida ko Buda. Žrtvu svoga sina, kaže Ibrahim a.s. I Ibrahim a.s. nije lako bilo, ali položi test. Felemma eslema, kaže, kad se pokorio Allah, kad se Allahu pokorio, Allahu se pokorio, ne ljudima, ne političarima, ne pozicijama, ne strancima, ne ovima, ne onima, Allahu se pokorio. Kaže, tad mu Allah dao izlaz iz njegove situacije i poslao mu kurbana kao zamjenu za to. Gledajte sad, narod, tu priču znate, da se ne vraća na detalje. Ovo je ajte sure Bekar. Kaže, kad je Allah iskušao Ibrahima sa riječima, kaže, fe'etemmehun, pa je Ibrahim to upotpunio, ispunio, položio taj test. Gledajte, ajte dalje. Kale, Allah reče, inni dja'iluke linnasi imama. Kaže, sad ću te učiniti predvodnikom ljudima. Ne može neko postati lider dok ne položi teške testove, dok ne prođe teška životna iskušenja, dok ne razumije svakog insana kojeg vodi. Dok mu se ne dese goleme stvari, goleme teškoće. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, molim vas da pamte, nema lahkog jeftinog puta do Allahovog zadovoljstva. Nema lahkog puta do države. Nema jeftinog puta do našeg uspjeha na ovom svijetu, braćo i sestre. To je naš zadatak, to je naše mane. Da uradimo ono što je do nas i da uvijek se preispitujemo, jesam li na pravom putu. Da slušam kritike ljudi, da razmišljam, da preispitujem i da vidim sa, idem ja dobrim putem ili idem dobrim putem. To je zadatak svakog od nas. I sad ovaj hadis ovdje glasi: Hadesena Amr ibn Ali kale hadesena Ebu Kutejbeta kale hadesena Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar an Ebihi kale. Pričao nam Amr ibn Ali, njemu Ebu Kutejbe, ovome Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar, prenoseći od svoga oca, koji kaže, dakle, prenosi se od Abdullaha ibn Dinara, koji prenosi od svoga oca, da je rekao, Semi'atu ibn Omere, čuo sam Abdullaha ibn Omera, Abdullaha ibn Omera, je temethelu bi ši'ari Ebi Talibin, gdje recitira, gdje govori stihove Ebu Taliba. Ebu Talib je napisao jednu kasidu, pjesmu. A ko je bio Ebu Talib? Bio je amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg mi znamo i historijski izvori, dakle, ehlusunetsko učenje nam govori da on nikada nije izgovorio kelime šehadet, ali je uvijek bio podrška Muhammedu alejhi ve sellem. I znamo za predaj gdje je Muhammed alejhi salatu ve sellem govorio: molim ti, izgovori kelime šehadet, ne bi li se za tebe mogao zalagati kod gospodara na sudnjem danu. Kažu, Ebu Talib nije prihvatio islam samo od straha šta će to kazati njegovi sugrađani iz Mekke. A bio je ugledan čovjek. A volio svoga bratića Muhameda, sallallahu alaihi wa sallam. Podržavao ga, čuvao ga, branio ga. Ali nije kelime šehadet izgovorio. Zato kažu da je jedna od pet stvari za koji se ljudi najviše kaju kada dođu na smrtnu postelju. Zašto sam radio nešto zbog toga šta će ljudi kazati? Molim vas, braćo i sestre, nemojte da gazimo nečije dostojanstvo, nemojte da nečiji hak uzmemo, nemojte da nekog vrijeđam, ali živimo svoje živote. Živi svoj život, subhanallah. Većinu ljudi ne interesuje kako ti živiš, gdje si otišao na odmor, šta radiš, tako dalje, osim naravno dok nekoga ne ugroziš. Živi svoj život. Imaj sretan život. Moraš usrećiti sebe da bi mogao usrećiti ljude oko sebe. Ne možeš ti biti nezadovoljan, tužan, ljut i očekivati da tvoje dijete izraste u funkcionalnu i sretnu, zdravu osobu. To ne može tako, braćo i sestre. Ne možeš ti negativnu energiju u svoju kuću unositi, a očekiva da iz nje pozitiva izlazi. Zato vam kažem, dakle, pustite ovo šta ljudi rade, šta ljudi govori. Pustite ova poređenja, znate, na društvenim mrežama. Uglavnom je to laž, braćo i sestre.
Pa niko ne stavlja svoju sliku kada je tužan, kad plače na Instagram. Niko ne stavlja sliku kada je neki nered i haos u njegovoj porodici. Svako stavlja ono što je lijepo i pozitivno. Dakle, mi znamo da to je fata morgana, znamo da ne istina. Ali ovo navodim kao primjer, braćo i sestre, Ebu Talibova sudbina, općenito, kao jedan podstrijek svima nama, da mi vodimo računa koliko možemo svojim životima. Napisao jednu kasidu Lamija, 110 stihova otprilike, još dok je bio, Muhammed a.s. bio dječak, ali su znali kroz neka predskazanja i kroz susrete sa onim svećenicima koji su čestiti bili, predosjetili su da njega čekaju velike stvari u životu. Pa je kasnije neke stihove dodavao i tako da. Jedan od stihova iz te kaside, jedan iz stihova, dakle ima Buharija bilježi, a još drugi neki autori bilježi, i ovo nam Abdullah ibn Omer citira, kaže, وَأَبْيَضَ يُسْتَسْقَ الْغَمَامُ بِوَجِهِ Subhana, kaže, on je bijela i svijetla lica. U arapskom jeziku, uglavnom, lice je simbolika ljepote. Znate, ima jedna predaja, kada jedan od ashaba izašao na večer i kaže, vidio sam poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pogledao sam, kaže, u njega, a onda sam, kaže, pogledao u mjesec na nebu. Pa sam, kaže, opet pogledao poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pa sam pogledao u mjesec na nebu. Pa sam, kaže, opet pogledao Rasulullaha, pa sam pogledao u mjesec na nebu. Kaže, tako mi Allaha, poslanikovo lice bilo ljepše, čišće i bijelje nego, kaže, mjesec u noći punog mjeseca. To samo može srce koje voli kazat, braćo i sestre. I zašto su ashabi nam prenijeli toliko predaja u kojim imamo detalje kako izgledao poslanik alejhi selam? Kakvi su mu zubi bili, kako se smijao, kakva mu je kosa bila, kako je se ponašao. Svaki pokret skoro njegovog tijela nama je prenešen. Zašto, braćo i sestre? Zato što su srcima svojim emocijom voljali poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije to bilo ono mehanički ja ću tebe da slijedim što ti kažeš da bi ušao u džennet. Nego kad kaže za tebe život Allahu poslaniče, život je bio spreman da dade za Allahu poslanika. I zato ga mogu sa emocijama tako opisivati, o njemu govoriti. Zato je nam ostalo to nasljeđe. To je emocija koju mi moramo da imamo. Vjerujte, braću i sestre, ta emocija prema poslaniku alejhi selam, koja se pretoči u djelo da živimo kvalitetan život, to je najveća snaga kojom se mi možemo dušmana odbraniti. Tu je Allahov zakon, braću i sestre. Mi moramo imati partner, mi moramo diplomatiju da imamo. Ali ako to ne budemo imali, braćo i sestre, tako mi Allaha nema faktora na dunjalku koji nas može sačuvati. Bole. Ma nema ga, bole. To je naša snaga. To je ono zbog čega nas ne voli, ako mi još to u podnoge bacimo. Onda se pogotovo ne možemo ni odbraniti ni očuvati ovdje. Zato mi moramo tu emociju da budimo prema vjeri, prema Rasulullahu. Ovo što učimo, evo, debu Taliba koji nije prihvatio islam riječima svojim. Kaže, njegovo lice je bijelo. Svijetlo mu je lice bilo. I kiša se iz oblaka tražila sa njegovim licem. Stih ovako ide. Fimalu ljetama ismetu lil eramili. On je napajalište sirotih i zaštita udovica. Dakle, kroz ove stihove Ebu Talib je htio da kaže da će njegov narod tražiti od njega, od Muhammeda a.s. da moli Allaha kišu da podari kada dođe neka suša, kada dođe neka teškoća. I narod ima pravo da traže svojih vladara. Moli Allaha za kišu, duhovni vođa. Ali ima pravo da traže od onih koji su civilna vlast. Uredi nam ovo ovdje, jer ti živiš od nas. Tvoja plata su naši porezi, naši doprinosi. To je tvoj hak i obaveza. I imamo te pravo i kritikovati i ružiti. I treba da nas vodiš kako treba da nas vodiš. Dakle, hoću da kažem, braću i sestre, ovaj ovdje hadis sljedeći isti takav, samo sa drugim senedom. Ovdje polako ćemo da zaokružimo, nećemo sljedeći hadis čitati. Molim vas, braću i sestre. Dakle, ovaj nas hadis uči i podsjeća kroz ovu priču Ebu Talibu. Kao što sam rekao, nemojte da gledamo šta drugi ljudi govori. Svoj put moramo da imamo. Jedan od problema našeg naroda, jedan od najvećih problema, braćo i sestre, to je ono što evo ove naše generacije očekujem. Da mi tačno, konačno znamo šta hoćemo. A ne da se mi oko ključnih stvari, evo mi ovdje u safu, zajedno ćemo klanjati, braćo i sestre. I poselamce, i zajedno ćemo u džennet. Ali oko ključnih stvari mi se nismo dogovorili. Mi se nismo dogovorili ovdje. Hoćemo li na ovaj način dogovarati s onima koji nam ne žele dobro ili na ovaj način? Mi se moramo dogovoriti ovdje. Mi moramo znati strategiju svoju. Mi nemamo to uopšte, braćo i sestre. Ovo vam samo govorim općenito da znate, dakle, moramo znati šta hoćemo u svom životu. Da ne osvrćemo se na to šta drugi kažu. I vjerujte, to je Allahu zakon. A znate i vi, pa više te uvijek poštuje neko kad znaš da kažeš, vidi, ne mogu, neću, ne želim. Nego kad kažeš, sve mogu, sve želim. Sve je u redu. Jer ste se osvjedočili u tu životu. Kad kažeš, izvini, ja to ne želim.
ovaj momak dobar, neće harama, subhan. Nemoj ga više pitat. Ova djevojka česta više, nemoj zvat u neko loše društvo i tako dalje. I cijenite. Pred tobom neće da govori ružne riječi, neće harame da radi. Poštujete, jer ti poštuješ sebe. I to vam govori, dakle, nemojte da mi mjerimo svoje vrijednosti po tome šta će drugi reći. Nego mi da znamo svoje vrijednosti, da ih živimo, a onda će ih i drugi prihvatiti. Mi nemamo problem sa ljudima koji su drugačiji od nas. Mi imamo problem sami sa sobom, jer ne znamo šta hoćemo. Ne znamo gdje je crvena linija. Kao pojedinci, kao narod. To je problem društva, to nema veze, braćo i sestre, sa nečim, sa nekim organizacijama, pokretima. To je problem nas kao pojedinaca. Mi moramo da iz toga isplivamo ako bude, s Božju pomoć. To je jedna dimenzija. A ova druga dimenzija je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio kao vođa svog naroda, kao imam svog naroda, kišu za svoj narod. Hadis koji ćemo drugi put tumačiti, govorit će nam više detalja o tome. Hoću da završim sa jednom mišu, sa jednom rečenicom. Opet se vraćam na to, 11. julije uskoro, razmišljamo o našem stanju. Nemojte da budemo uspavani, nemojte da budemo nemarni. Nemojte, braćo i sestre, da živimo neke lažne snove. Znam se da ti sad dođeš i pomisliš, kažeš, ma ne, mene šetan više neće odvraćati od namaza. Odvraćat će te dok si živ od namaza. Nemoj da misliš ti, ma neće mene loše društvo pokvariti. Ako samo kreneš tim putem, vidit ćeš kako može da pokvari se tvoje srce. Dakle, možda kažem, ta budnost jedna. Ljudi se teško mijenjaju, braćo i sestre. Pa nas 200 godina jedan narod tare i napada sa svih strana. I mi očekujemo da će biti drugačiji prema nama. A neće, braćo i sestre. Ova država se ne voli od strane tih nekih faktora. Ali nećemo njih spominjati. Mi ćemo samo govoriti o svojim slabostima i to ćemo da popravljamo. I da jačamo. I da se razvijamo. I da jačamo svoj saf i da znamo šta hoćemo, šta nećemo. I zato ovo pitanje o imametu, gdje je zapravo lider, imate jedno tumačenje da li lider treba da ide imam, treba da ide ispred naroda svoga, da kaže hajmo, ili da bude iza njega, da kaže hajte vi, ili da bude sa strane pa da i bodri, ili da bude sa njima u sredini. Ovo je savjet, braći i sestri, molim vas. Nema pravog odgovora, nego ima pravo postavljanje u ovisnosti od situacije. Nekad je situacija takva da mora stati naprijed, nekada mora stati nazad, nekada mora stati u sredinu, nekada sa nam. E mi moramo što više odgojiti ljudi koji znaju šta hoće u svome životu. To ovdje govorim nama, braćo i sestre. Nek spominjemo neprijatelje, dušmane, one koji nisu sa nama u džematu. Mi u džematu ne znamo neka šta hoćemo. Hoćemo naprijed ili nazad ili ovdje ili ondje. E to treba da popravimo, da promijenimo, da se naučimo da to u svom životu popravimo. Čuvajte svoju kuću kao da će sad gosti doći. I čuvajte svoje srce kao da će sad smrt doći. Ja molim Allaha da nas na tom putu pomogne. Molim Allaha Dželšanu da sebe bereketom ljubavi naše prema poslaniku, alejhi selam, se popravi naše stanje i da nas on pomogne da nađemo, spoznamo svoje vrijednosti, da ih se čvrsto držimo i čuvamo i da ne budemo poniženi ni na dunjalku, na budućem svijetu. Amin. Rabbel alamin. Da proučimo da euzu billahi minešetan radžim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gospodar naš počasna, se nemoj nas smiriti, gospodar naš oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš počasna džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te gospodar, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kad tebi krenemo. Molimo te gospodar, budi zadovoljan sa nama. Allah počasna da nas predvode najbolji među nama. Nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te gospodar, oprosti nam grijehe, smiluj nam se Allahu naš. Pomozi nam da spoznamo vrijednosti svoje, da vrijednosti svoje čuvamo. Onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Molimo te gospodar, zaštiti nas od onih koji nam ne žele dobro. Molimo te gospodar, pokaži svojima silni i moćni od onima koji su dušmani našeg naroda, naše domovine. Molimo te gospodar, smiluj se našim šehidima i podari nama čast, dostojanstvo da uzignute glave hodamo po dunjalku. Molimo te gospodar da se ne zastidimo miljenika svoga kad se sa njim na sudnji dan sretnemo. Počasti nas gospodar da budemo takvi da nas se ne zastide i potomci naši. Molimo te gospodar da ispravnu odluku u životu donosimo i ti nas čuvaj gospodar na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة